Posle opština Dimitrovgrad i Babušnica, Slobodna zona Pirot želi da proširi svoj režim rada i na opštinu Knjaževac. Zahvaljujući podršci Vlade Republike Srbije, to će uskoro biti realizovano. U saradnji sa opštinom Knjaževac mi ćemo pokrenuti postupak za proširenje režima slobodne zone Pirot na industrijski park dela koji se nalazi u Knjaževcu. Tamo već ima neke kompanije koje rade, ali ima i objekta za brownfield investicije. Na ime Vlada Republike Srbije je dala, ustupila njima objekat oko 8000 kvadrata koji nas sada restauriraju i on će biti idealan za useljenje nekih novih stanara, proizvodnju i ono što mi već kao slobodna zona i radimo. Greenfield investicije u Dimitrovgradu i Brownfield investicije u Babušnici su zaživele. Kompanije već rade u režimu slobodne zone Pirot. Očekuju se i novi investitori u tim industrijskim parkovima. Mi planiramo ove godine da napravimo 4 različite prezentacije u Bugarskoj za interesovanim investitorima i stranim kompanijama, udruženje različitih stranih kompanija. Mi ćemo sada nuditi i pogon u Dimitrovgradu, pogon u Babušnici, imamo nešto novo da im ponudimo. To ćemo raditi u saradnji sa Privrednom komorom Bugarske. Evo mogu da kažem da već 12. će biti ovde predstavnik Privredne komore Bugarske u poseti našoj Privrednoj komori sa različitim kompanijama. Mi ćemo i tada iskoristiti da predstavimo slobodnu zonu Pirot, da predstavimo pogon u Dimitrovgradu, mogućnosti u Babušnici i normalno Knjaževac će trebati neko vreme, ali u svakom slučaju to su nove stvari. Kako Kostić ističu, u 2020. ih očekuju brojne aktivnosti. Uz već poznatu priču o završetku logističkog centra, u saradnji sa slobodnim zonama iz Severne Makedonije i nekoliko industrijskih parkova iz Bugarske, Slobodna zona Pirot će konkurisati za dodelu sredstava iz Fonda Evropske unije, koja će biti iskorišćena za projekat koji će govoriti o održivosti slobodnih zona i industrijskih parkova na Balkanu.